ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Dobro vam jutro iz studija Herce televizije. Moje ime je Tanja Tomić-Škero i ovog utorka, ove srijede, družit ću se sa vama. Danas je 20. oktobar. Slijedi novo izdanje jutarnjeg programa. Dosta zanimljivih sadržaja smo pripremili za vas, a počet ćemo kao i svakog jutra sa servisnim informacijama. Iz preduzeća Vodovod kažu da je snabdjevanje vodom u ovom trenutku grada Trebinja uredno. Za danas nema planiranih radova. Nema planiranih radova niti isključenja ni od strane Elektrotrebinja. 20 pregleda u ambulanti i 5 intervencija na terenu imali su ljekari hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Trebinje. U Trebinskom porodilištu ponovo nema novorođenih beba, zatim vatrogasci nisu imali intervencija za protekla 24 časa. Putni pravci u regiji su prohodni, kažu iz Hercegovina puteva. Dva krivična djela evidentirana su u Trebinju tokom protekla 24 časa. Jedno narušavanje javnog reda i mira u Berkovićima. Dogodile su se i dvije saobraćajne nezgode. U saobraćajnoj nezgodi u Nevesinju jedno lice zadobilo je lakše tjelesne povrede, a u saobraćajnoj nezgodi u Bileći ova saobraćajna nezgoda za posljedicu imala materijalnu štetu. U našem gradu jutros u 7 časova 8 stepeni Celzijusa. Srpska pravoslavna crkva obilježava danas praznik Srđevdan posvećen svetim mučenicima Sergiju i Vakhu. Prema predanju, prilikom prenosa moštiju Svetog Save iz Trnova u Mileševu, prenesene su i mošti Svetih Sergija i Vakha, gdje je od ranije postojao kult ovih svetitelja, o čemu svjedoče i njihove freske iz najranijeg perioda freskopisa u Mileševi. Kao zanatlijsku slavu, Srđevdan slave obućari i opančari, a srpski narod smatra da je taj dan granica između jeseni i zime. Pogledat ćemo vremensku prognozu. Jutro pretežno vedro, lokalno sa maglom po kotlinama i oko rijeka. Tokom dana uglavnom sunčano i toplo uz malu dnevnu oblačnost. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 4 do 9, na jugu do 11 stepeni, na planinama oko 0 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 14 do 23 stepena. Stabilizacija vremenskih prilika, duži sunčani intervali i porast temperatura tokom dana pozitivno će djelovati na opštu sliku, a tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata dodatno će se umanjiti. Tokom jutra i večeri bit će svježije, stoga je u ovom periodu poželjno biti oprezniji, prikladno se odjenuti i ne pretjerivati sa aktivnostima. Sutra tokom jutra pretežno vedro, lokalno moguća magla po kotlinama. Tokom dana uglavnom sunčano i toplo uz promjenljivu dnevnu oblačnost. Minimalna jutarnja temperatura od 4 do 11, najviša dnevna do 22 stepena. Obzirom da su prispjele padavine popravile stanje vlažnosti tla, što je omogućilo kvalitetniju pripremu zemljišta, ratarima savjetujemo da stabilnije vremenske prilike iskoriste za nastavak jesene sjetve u optimalnim rokovima.
Pogledat ćemo naslovne strane večernjih novosti Glasa Srpske i Nezavisnih novina, izdanje za srijedu 20. oktobar. Koronavirus i političke teme preovladavaju na naslovnoj strani kako srbijanskih dijela srbijanskih medija, tako i naših iz Republike Srpske. Tragedija porodice Živković iz Beograda. Korona ubila blizance pa odnijela i majku. Odbijali vakcinu, liječili se kod kuće. Detalji istrage. Da li je Dijana znala za 3 ubistva? Navodno, imala je podatke o kretanju Miše Ognjanovića, Dragoslava Miloradovića i Siniše Milića. Sva trojica bila su povezana s Lukom Bojovićem, a za smrt Aleksandra Stankovića krivila je Filipa Koraća. Policija je pratila pomenute žrtve. Zvezda Hollywooda kod Vučića, orden Johnnyu Deppu. Privreda i građani duguju 26 milijardi u Srbiji. Od banaka dnevno zajmio 5000 evra. Odlukom suda u Podgorici obrisali sramni film o Amfilohiju, strana broj 4. Intervju za današnji Glas Srpske dao je Milovan Bajić, direktor Krajina Petrola. On govori o energetskoj krizi, ulazimo u doba skupih energenata i hrane. Privredne komore apeluju na firme iz Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Politika ne smije biti okidač za ekonomsku osvetu. Zakazana je posebna sjednica Narodne skupštine o nabavci kiseonika. Kontrola lijekova prvi korak u vraćanju nadležnosti. Parlament Bosne i Hercegovine zatražuje detaljne odgovore od institucija. Ugovori o djelu u sivoj zoni. Boraci Spars vraćeni u Ligu Bosne i Hercegovine, košarka jača od samovolje. Strana broj 42. Pogledat ćemo naslovnu stranu Nezavisnih novina. Optužili 11.213 građana u tužilaštvima Bosne i Hercegovine tokom prošle godine, istraživano 23.751 lice. PepsiCo fabriku čipsa Marbo u Laktašima pretvara u distributivni centar. Proizvodnja se seli u Srbiju, a radnici na biro. Komesar za proširenje Evropske unije predstavio je paket proširenja, politika podjela u Bosni i Hercegovini ispričala napredak na putu ka Evropskoj uniji. Presuda Okružnog suda u Banja Luci, ocu 6 godina zatvora zbog obljube kćerke. Strana broj 11. Revizori razmatrali funkcionisanje sistema socijalnog stanovanja u Republici Srpskoj. Socijalni stanovi su još pusti san. I u Zenici održana sjednica Upravnog odbora Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine. BH Liga spasena u posljednji čas. To će biti i naša tema ovoga jutra. U nastavku programa pogledat ćemo stanje na putevima i graničnim prelazima u izvještaju Automoto Saveza Republike Srpske. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija redovno po suvim i mjestimično vlažnim kolovozima. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na moguće odrone zemlje i kamenja na kolovoz, a u kotlinama i duži riječih tokova na mjestimično smanjenu vidljivost zbog magle. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi obavezno je poštovanje privremene saobraćajne signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima savjetujemo opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu. Danas na dionici regionalnog puta Šipovo-Novo Selo zbog miniranja stijenskog materijala planirana je potpuna obustava saobraćaja od 10 do 16 časova. Sutra i u petak u vremenu od 8 do 18 časova planirana je obustava saobraćaja na regionalnom putu jezero Šipovo zbog izvođenja sanacionih radova. Za vrijeme obustave vozila će se preusmjeriti na putni pravac Šipovo, Gerzovo, Barači, Mrkonjić grad. Kraći zastoji i sporije odvijanje saobraćaja mogu se očekivati na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi, a izdvajamo dionice Gradiška Nova Topola, Crkvina Modrića, Brčko Bijeljina u reonu Gredica i Sandića, Šešlije Johovac, Draksenić Vrbaška, Kozarska Dubica, Draksenić Donja Gradina, Kotor Varoš Obodnik, Banja Luka Stari Majdan i Šipovo Novo Selo. U Federaciji Bosne i Hercegovine od večera su ponovo na snazi noćne obustave saobraćaja
u tunelu Crna Jana, dionici Konjic-Jablanica. Obustave bi trebale potrajati nekoliko noći u vremenu od 23 do 4 časa i 30 minuta. Tokom dana saobraćaj kroz tunel će se odvijati na izmjenično jednom trakom. Na graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini nema dužih zadržavanja. Toliko za ovo javljanje iz Informativnog centra Automoto Saveza Republike Srpske. Srdačan pozdrav! Konačno je postignut dogovor. Košarkaška liga Bosne i Hercegovine će se igrati u normalnom obliku. Takmičenje naime počelo proteklog vikenda, ali su klubovi iz Republike Srpske bojkotovali start nakon što još uvijek nije bila registrovana prošla sezona. Ipak, na juče održanoj sjednici Upravnog odbora Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine, košarkaški oci uspjeli su da dođu do dogovora, što je za portal Košarka 24 potvrdio predsjednik saveza Boris Spasojević, istakavši da je obavljen novi žrijeb sa borcem i sparsom, te da je i Gokeja oslobođena prvog dijela sezone. Na ovu temu razgovaramo sa predsjednikom Upravnog odbora Košarkaškog kluba Leotar, Miodragom Batinićem. Dobro jutro i hvala vam lijepa što ste došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Za ljude koji možda nisu upoznati, a ljubitelji su košarke, koji su očekivali da ćemo već početkom oktobra ići u dvoranu Miloš Mrdić da gledamo košarku, zbog čega je bio odgođen početak prije svega košarkaške sezone, a onda i bojkot klubova iz Republike Srpske? Pa vrlo je komplikovana nekakva situacija u Košarkaškom savezu Bosne i Hercegovine i to moram da kažem godinama traje. Ja sam od skoro u upravi, ali sam, da kažem, od uvijek u košarci. Od uvijek sam u košarci. Bilo nekad prije rata kao aktivni košarkaš, rekreativac, ali u svakom slučaju simpatizer, navijač kaka Leotara, bio sam u nadzornom odboru, u skupštinama i tako dalje, pomagao koliko sam mogao. Međutim, uvijek mogu da kažem, ta asocijacija je vrlo čudna i vrlo neobična na nivou Bosne i Hercegovine. Zbog čega? Pa, u nekim godinama, 2002. treća, četvrta, kad je bilo neko vrijeme, da kažem, spajanja asocijacija svih društvenih djelatnosti, i sporta, i kulture, i svih vladinih, da kažem, nadležnosti, Košarkaški savez je napravljen na vrlo čudnim principima. Recimo, Skupština Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine ima 30 delegata, gdje je 10 delegata iz Republike Srpske, 20 iz federacije, na način da je 10 iz Herceg Bosne, po 3 iz dva kantona, 2 iz dva kantona, recimo, ima dijelova tamo Federacije Bosne i Hercegovine koji uopšte ne participiraju u košarci na nivou Bosne i Hercegovine. Vrlo čudno je napravljeno, tako je kako je. I to je stalno neki kamen spoticanja u radu skupština, upravljačkih organa, i uz košarka, kao i svaki sport, je živa stvar, znači gdje su važne i propozicije koje se mijenjaju iz godine u godinu, delegiranja, ne znam, sudija, programa takmičenja, sve to, da vam kažem, vrlo komplikovano i kompleksno, i svake godine imamo neku krizu funkcionisanja saveza, s tim što je ona nekad blaža, nekad je velika kriza ko što je bila ove godine, ali evo, ko što ste rekli u najavi, hvala Bogu, prevaziđeno je i možemo da počnemo s takmičenjem. Oko čega je konkretno ova postojeća kriza, tako kažemo, koja je evo prevaziđena, ipak svi su se nadali i tako ste, svi su očekivali da će se ona prevazići, evo tako je bilo. Međutim, oko čega je nastalo ove godine, oko čega je problem nastao? Pa kao što sam rekao, dosta ima nekih stvari koje se ne razrješavaju, ne raspetljavaju u godinama. Konkretno što se tiče ove godine, dodatno je usložnjena situacija sa završetkom prošlogodišnjeg prvenstva koje još nije formalno pravno i de facto i de jure, što kažu pravnici, nije razriješeno. Znači, bila je tamo prijedloga kako razigrati to prvenstvo, kako ga završiti, bilo je više prijedloga, pa je komesar za takmičenje usvojio jednu stvar, jedan klub je imao inicijativu da to tako bude, nisu se pojavila tri kluba, jednostavno za zelenim stolom, što se kaže, razriješeno prvenstvo, Široki je proglašen za prvaka, tri kluba su izbačena dva ranga, pa je onda svaku odluku tog komesara za takmičenje i za disciplinske mjere trebao da usvoji upravni odbor, pa je tu upravni odbor negirao, nije usvojio, jednostavno nismo
nije se razriješila ta situacija. I to je trajalo, nije se mogao, organi upravljanja nisu se mogli sastati i došli smo u takmičarski kalendar kad treba da počne nova sezona, a neke stvari nisu razriješene od prethodne uz niz statutarnih, organizacionih, upravljačkih problema kao i sve stvari u Bosni i Hercegovini, samo moram da kažem ovdje još dodatno komplikovanije, moraju da funkcionišu konsenzusom gdje ga je vrlo teško nekad postići i jednostavno bili smo u situaciji u kojoj smo bili sad. Ono što bi ja rekao, nije bilo konkretno pitanje, a tiče se košarkaškog kluba Leotara i još tri kluba iz Republike Srpske. To sam upravo htjela da pitam da, na koji način će. A to je Mladost Mrkonjić grad, zatim Bratunac i Radnik. Mi smo jasno iskazali interes naš i cilj košarkaški, sportski i organizacioni da se takmičimo u najvećem nivou i rangu takmičenja, a to je Premier liga Bosne i Hercegovine, naravno u skladu sa statutom, pravilnicima i zakonom. Hoću da kažem da je, ako ima nešto čisto u organizacionom smislu, sigurno su to ovi klubovi koji nisu ničim doprinijeli ni radili u bilo kom smislu u suprotnosti sa košarkom, a bili smo u nekoj situaciji da ne znamo ni šta ćemo, ni gdje ćemo i naravno obratili smo se našem matičnom košarkaškom savezu Republike Srpske, imali smo dva sastanka u proteklih 7-8 dana, izvršili neke dodatne pritiske i da kažem na naš savez gdje smo imali korektne odgovore, pogotovo od predsjednika saveza, košarkaškog saveza Republike Srpske koji su da kažem unijeli dodatnu energiju i hvala Bogu juče je eto riješeno da se ipak počne sa takmičenjem. I šta će se sad dešavati? Dakle, šta će biti sa borcima i Sparsom, a šta sa Igokejom? Samo da to još Što se tiče prošle sezone, nekakav zaključak je da se ide u vanredne pravne lijekove. Odnosno, podneseno je niz krivičnih prijava, podneseno je niz tužbi od ljudi koji su učestvovali u tim poslovima i to će sudovi da rješavaju. I to je i po meni jedino moguće. A Spars i Borac će učestvovati u Premier ligi BiH. Kako sud odluči, tako će i biti. Igokeja, košarkaški klub Igokeja će se naknadno uključiti i to je odluka. U Ligi 6 će se uključiti i to je nekakav zaključak jučerašnjeg sastanka i bila inicijativa i prije, nije se jučer došlo do toga, bili smo upoznati s tim dijelom, tako da to je ono što danas imamo i što je najvažnije za nas, idemo u takmičenje i nadamo se što regularnijem takmičenju, što boljem takmičenju. E sad, možete li ovo neko vrijeme do naredne sezone, prema vašem mišljenju, da li bi se to vrijeme trebalo iskoristiti za sređivanje? Da li ima uopšte volje i inicijative da se evo nakon ovakve jedne krize u kojoj su, evo, kako vi rekao ste malo prije, žrtvenje jagnjad, posebno bili košarkaši iz recimo četiri kluba iz Republike Srpske gdje ljudi nisu znali hoće li počinjati, ipak su to sportski profesionalci. Da li bi to vrijeme moglo da se sad iskoristi, da se riješe neke stvari u Košarkaškom savezu Bosne i Hercegovine? Da li ima te neke volje? Jer vidim da neki nisu ni došli na taj sastanak juče u Tuzlu. Tako da li ima volje da se to ipak na kraju riješi, da normalno funkcioniše od sljedeće sezone Košarkaški savez? Pa evo, ja ću vam reći moje mišljenje. Naravno, možda nisam u pravu. Mislim da sve te nelagodnosti, da sve te tenzije crpe ljude. Tamo su ljudi u tim organima koji su poprilično potrošeni. Nisu to lake situacije, imaju različitih interesa. Međutim, u potpunosti se slažem da se mora ova situacija prevazići. Crpe ljude koji nemaju ni upliva tu. Što se tiče profesionalnih košarkaša, naravno da su i oni bili pod svojevrsnom tenzijom, stresom, gdje su ljudi žive od toga, ali su i stručni radnici, i treneri, pa i uprave, koje su u najvećoj mjeri u ovim klubovima. Na kraju kraja i publika, jedva smo dočekali posle korone da možemo da gledamo košarku. Moram da vam kažem da nije lako se boriti za profesionalni sport u ovim vremenima, boriti se za budžete, za funkcionisanje svega, i onda imate neke krize gdje ne znate ni šta ćete, ni kako ćete.
E sad, ima tu različitih scenarija. Jedan od scenarija možda da se ide u organizaciju lige klubova, ako što je recimo u Srbiji. Da su klubovi, da se napravi udruženje klubova i da su klubovi vlasnici lige, gdje oni neke stvari određuju, a savez, košarkaški savez BiH, da se bavi reprezentacijom Bosne i Hercegovine. To je jedan od modusa ili modela. Na drugi način rješavati promjenom statuta vrlo teško. Vrlo teško. Znači, znam to iz drugih djelatnosti. Znači, pozicije koje postoje u Bosni i Hercegovini se vrlo teško mijenjaju na ovaj ili onaj način. Doživljavaju se na razne načine i ljudi se crpe, još jednom da ponovim, u tim međusobnim funkcionisanjima, dogovorima i tako da, a trpe neke sport. Druge stvari, trpi sport. E sad na kraju da posvetimo nešto vremena i sportu, kakav je plan Leotara za ovu sezonu? Ovo vas je dosta pomelo, pretpostavljam i košarkašima je onako malo možda onako entuzijazam i sportsku neku volju malo poremetilo, ali evo da kažemo kakve su vam ambicije za ovu godinu. Šta kaže klub, šta kaže novi trener? On je već bio ovdje godinu dana je nekad, ja ne znam tačno koje godine. 2013-14. Jeste. No, mi smo zadovoljni za sad, naravno. Ima potpunu podršku naš trener od uprave. Upravu smo značajno proširili uz način da su ljudi iz prethodne uprave ostali, oni su potpredsjednici, ljudi koji su dali ogroman i nemjerljiv doprinos. Ljudi, naši građani, košarkaška javnost dosta stvari zaboravlja. U košarkaškim terminom rečeno, košarkaški klub Leotar je bio, kako kažu, u kanalu, bio je i u krizi prije 4-5 godina kad se takmičio u Ligi Republike Srpske sa uskim rosterom, s malim timom i tako dalje i tako dalje. Ovdje su se napravili ozbiljni iskoraci, ostalo je dosta problema. Živa je materija, tu nam treba ozbiljna strategija na kojoj ćemo raditi. Koliko ćemo uspjeti, vidjet ćemo. Što se tiče ambicije za ovu godinu, naš cilj je Liga 6, da ga pokušamo ostvariti. Naravno, ograničeni smo budžetima, uspjeli smo da dovedemo tu par pojačanja, imamo dva igrača su nam otišla, jedan je bio vrlo bitan, ali tu smo da se borimo. Vidjet ćemo kako se sezona bude razvijala, možda ćemo i ojačavati naš tim, ali u svakom slučaju je Liga 6 naš cilj, pa ćemo dalje da vidimo. Negdje u planovima imamo možda neku ligu ABA 2 regionalnu, da probamo i tu da se oprobamo. Vrlo važno nam je, a ne dava nam puno prostora, niti nam ostaje, nažalost, puno energije, da probamo da razvijemo Podmladak. Naš, i tu smo doduše aplicirali smo za drugu ligu Republike Srpske, gdje bi naši juniori kadeti se takmičili, da imamo što više takmičarskih utakmica i takmičarskog prostora, zato što je Trebinje specifično. Ipak smo, da kažem, po znacima navoda na kraju Republike, gdje u istočnoj Hercegovini pa istočnom dijelu ima malo takmičarskih ekipa, za razliku od zapadnog, gdje tamo djeca mogu svaki dan ili svake sedmice da se takmiče između sebe, mi taj prostor nemamo. A naša djeca koja treniraju, koja radi, ipak hoće takmičarski da se oprobaju. Probat ćemo, i ta liga nešto nas dodatno košta, napravit ćemo dodatne napore da jednostavno se takmičimo i pokušat ćemo da privolimo i drugu djecu iz Hercegovine Da se udružimo. Mislim da je to jedini cilj. Možemo mi da napravimo jedne godine bolji rezultat, iduće godine nešto lošije. Bitno je da smo u najvećem rangu takmičenja Bosne i Hercegovine. Trebinje ima sportske potencijale, ali smo ipak grad od 25.000 ljudi gdje se takmiči sa, ne znam, Banja Lukom, Sarajevom, Mostarom, Čelikom, značajno većim budžetima. Imamo još dodatnih premijer ligaša. Bitno je da smo u vrhu. Vidit ćemo kakve možemo u seniorskom smislu da napravimo iskorake, ali ćemo pokušati da mladost i potencijal objektivno prirodni koji imamo za košarku, da ga što više naš odavde iz Trebinja, iz Hercegovine koristimo i da razvijamo. I to nam je neki cilj u budućnosti. Samo da kažemo za kraj, šta će biti sa ovim utakmicama koje ste propustili, jednu ili dvije, ali jednu, tako? Jednu. I kada igrate? Pa jednu, šta vidit ćemo. Je sad na rasporedu? Jednu smo utakmicu propustili, mislim da ćemo ući u neku srijedu ili neki utorak da odigramo, da nadoknadimo to jedno kolo. Hvala Bogu, nismo puno propustili. Bilo je i tu raznih tumačenja, ćemo biti kažnjeni ovako, onako. Međutim, našao se kompromis i odigrat ćemo to kolo. Prvo ili naredno kolo je u subotu, ako dozvoljavate, ja pozivam svu košarkašku i trebinsku javnost da dođe, znači subota 19.00, Leotar Sloboda
Tuzla, stari rivali, prošle godine smo igrali neizvjesne utakmice, bilo i tenzija, nadam se da će trebinska publika doći, da će sportski i korektno navijati za Leotar, nadam se i da se uželjela trebinska publika, neki godinu i pol, dvije godine, ali zbog situacije s korone, ljudi su to pratili, ali nije to to, nadam se da će naša dvorana u Bregovima biti puna i da ćemo se vratiti u ove neke sportske tokove, navijati i da ćemo imati što bolje rezultate. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama na pozivu. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Odaberi jedan od e-box paketa i očekujete akcijski popust uz gratis digitalnu televiziju za drugi TV uređaj. Vaš Elta kabel. Čuvam sebe. Čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. Snovi o toplom domu mogu postati stvarnost. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Dučićeve večeri poezije održane su u Kulturnom centru u Trebinju. Naučno-književni skup, pjesnički dijalog s Dučićem, okupio je poštovaoce Dučićevog lika i dijela, a pokrovitelj manifestacije i ove godine bio je grad Trebinje. Jovana Dučić oduvijek je bio i ostao inspiracija mnogima, a i u 21. vijeku njegov lik i djelo se sa poštovanjem pominju. Njegovo Milo Trebinje, 54. put, organizovalo je Dučićeve večeri poezije. Shodno situaciji moramo da malo pripazimo na ljude. Odlučili smo ove godine da to budu tri večeri. Nadam se da će biti zanimljivo svim onim ljudima koji rado dolaze ovdje, a isto tako da ćemo i ovoga puta čuti nešto novo, jer svaki put čujemo nešto novo od nama, dragih ljudi, prijatelja iz Srbije. Ove godine podrška Matice Srpske, smatram da je to jedan još iskorak ka onom što čemu svi težimo, da budemo na neki način jedan narod kao što jesmo, da zaboravimo granice, jer ako pričamo o granicama, to je nešto što mi na neki način možda želimo da ih vidimo, ali ako upravo ovakvi slični događaji budu zajednički organizovani, smatram da će sigurno da bude i kvalitetni sadržaj i da ćemo spojiti ova dva naroda. Ovogodišnje Dučićeve večeri poezije počele su sinoć naučno-književnim skupom pod nazivom Pjesnički dijalog s Dučićem u organizaciji Matice Srpske iz Novog Sada. Proslavljati ime i delo Jovana Dučića i organizovati nova čitanja, preispitivati koliko je ono što je Dučić uradio inspirativno,
To je, mislim, jedan prirodni zadatak koji treba da obavljaju svi oni koji im je stalo do srpske kulture i posebno do onih vrednosti koje sam Dučić stvarao. I mislim da taj dijalog mora da se vodi na celom srpskom kulturnom prostoru, a treba i strance da uvučemo tu priču u meri u kojoj, razume se, Dučić važi na svetskom nivou, a moja teza je da zaista njegove vrednosti koje su ostvarene važe ne samo u nacionalnim okvirima, nego i znatno šire. Drugo mi je značajno zbog toga što je dala, naravno, reč o jednom od najvećih srpskih pesnika i to što sam poreklom iz ovih krajeva, ja sam iz Zavođa ovde gde je jezero Grančarevo, tako da mi je to i kao nekom čovjeku koji potiče odavde i koji je Dučićev zemljak veoma značajno. Jer on je nas pitao u jednom svom katrenu, ali ko će tada biti među vama u taj dan bez bola, bez tuge, bez sene, nevidljivom niti privezan za mene, da izdvojen stane među hiljadama. Ja sam ne među hiljadama, nego milionima, a milioni su izdvojeni stali sa Dučićem. Zbog epidemiološke situacije, Dučićeve večeri poezije će biti nastavljene 29. oktobra, kada će u Muzeju Hercegovine od 20 časova biti otvorena izložba slika Mirka Kujačića povodom 120 godina od njegovog rođenja. Manifestacija će biti završena u ponedeljak 15. novembra koncertom učenika i profesora muzičke škole pod nazivom Pjesmom Dučiću u Kulturnom centru sa početkom u 20 časova. Pokrovitelj Dučićevih večeri poezije je grad Trebinje. Najbolji teniser u Evropi u kategoriji do 16 godina Marko Maksimović vratio se u rodni Doboj sa peharom u rukama. Dočekan je uz ovacije i aplauz. Osvojivši završni Masters u Monte Carlu, ispisao je istoriju tenisa u Republici Srpskoj, odnosno u cijeloj Bosni i Hercegovini. Ovako su uz ovacije i aplauz do bolje dočekale šampiona Marka Maksimovića sa osmijehom na licu i peharom u rukama vratio se iz Monte Carla gdje je ostvario istorijski uspjeh za tenis u Srpskoj, odnosno u BiH. Osvojio je završni Masters u kategoriji do 16 godina. Turnir je igralo 8 najboljih igrača, među kojima i Marko koji je bio postavljen za petog nosioca. Do finala je došao pobjedama nad drugim i trećim nosiocem. U finalu je savladao Slovaka Mihala Krajčika sa 2-0. Igrao je protiv njega dva puta i gubio, ali treći put nije mu dozvolio da ga savlada. Srećan je i zahvalan svima na ogromnoj podršci. Dan nakon osvajanja turnira postao je svjestan da je najbolji u svojoj kategoriji u Evropi, iako je godinu dana mlađi od svojih protivnika. Otkrio je kada mu je bilo najteže. Najteže mi je bilo iskreno polufinalni meč zato što sam gubio, uspio sam da vratim i uz podršku trenera i tate i svih vas. Hvala vam puno. To su igrači da, koji su godinu stariji od mene, to su najbolji igrači do 16 godina u Evropi. Igrao sam 3 meča, sa prvi meč sa Čehom, drugi meč sa Poljakom i treći sa Slovakom. U Markov uspjeh je uvijek vjerovao njegov trener koji sa njim radi već deceniju. Ukazao je na značaj ovog uspjeha, podsjetivši da su ovaj turnir osvajala velika teniska imena poput Đokovića, Nadala i Federera iz BiH. Niko nikada nije osvojio ovaj juniorski Masters, a upravo je Marko taj koji je ispisao istoriju tenisa u BiH. Trener kaže da je najavljivao njegove uspjehe. Ja sam prije 5 godina govorio za Marka da se radi o jednom vanserijskom talentu, da je to dijete jednostavno rođeno za velika djela, jel? Tako da sam onaj, ne znam da li su me ozbiljno shvatali, mi smo imali vjeru i znali smo da će doći jednog dana do ovakvih velikih rezultata. Jer ja kažem, to je dijete, to je Novak, poslije Novaka. Ponosni na Marka su prije svega članovi njegove porodice, ali i u teniskom klubu Doboj, čiji je član. Slavili su njegovu pobjedu. Dugo godina klub egzistira u gradu, poznati u Republici, poznati u državi. Stvarno smo najbolji, nije ovaj prazna riječ. Marko i Denis samo potvrdili to što sve radimo, energiju svu koju unosimo sve ove godine. Uživat će sada šampion nekoliko dana u svojoj pobjedi. Čestitke stižu sa svih strana i svi žele da se slikaju sa najboljim u Evropi. Nakon ove titule slijede novi planovi. Cilj je igranje što više futures turnira i osvajanje prvih ATP bodova.
A Banja Luka je bila domaćin mališana sa Kosova i Metohije, odnosno predstavnika humanitarne organizacije Majka 9 Jugovića iz Gračanice iz Srpskog sobranja, baštionik koji će u porti hrama Hrista Spasitelja izveo koncert pod nazivom Oj Kosovo, Kosovo, posvećen zadužbini za Kosovo i Metohiju. Iz gradske uprave poslali su poruke solidarnosti za bratski narod na Kosmetu te pozvali Banja Lučane na ovaj koncert. Predstavnici humanitarnog udruženja Majka 9 Jugovića iz Gračanice, koje svakodnevno spremi preko 2000 obroka za narod na Kosovu, kažu da im građani Banja Luke i Republike Srpske godinama pružaju značajnu podršku na kojoj su neizmjerno zahvalni. Mnogo nam znači ova vaša podrška i ova ljubav koju godinama iskazujete. Nadam se da će se ova saradnja dalje nastaviti, da ćete i vi doći kod nas na prostore Kosova i Metohije, da vidite naše svetinje i da se direktno upoznate sa životom ljudi tamo na našim prostorima. Zadovoljni zbog susreta sa predstavnicima udruženja Majka 9 Jugovića iz gradske uprave kažu da će građani Banja Luke i Republike Srpske i dalje biti uz njih. Posebno su pohvalili rad Srpskog sobranja Baštionik koji već godinama unazad podržava naš narod na Kosovu. Veliko je zadovoljstvo, znači da možemo u direktnom kontaktu saslušati sve probleme ljudi naših koji žive dole, tako da u nekom narednom periodu možemo da lakše reagujemo u slučaju bilo kakve podrške ili pomoći. Grad Banja Luka se neće samo deklarativno zadržati na podršci Srbima sa Kosmeta, nego će u narednom periodu dati i finansijsku podršku izgradnji centra za štitime u Kosovskoj Mitrovici, koja je namijenjena za preko 100 djece sa posebnim potrebama. Baštionik već duže godina organizuje akcije prikupljanja i podjele pomoći Srbima koji ostaju na svojim ognjištima na Kosovu i Metohiji, projekat koji trajnog karaktera, aktuelan i aktivan, zadužbina za Kosovo i Metohiju, da svako odvoji onoliko koliko može. 5 konvertibilnih maraka mjesečno, vjerujte mi, 500, 5000, 50000 ljudi, kada bi dalo taj iznos, mi bismo imali fondaciju koja bi svoj djeci na Kosovo i Metohiji omogućila par materijalno bogatstvo, ako im ne možemo dati i slobodu. U porti Hrama Hrista Spasitelja u Banja Luci večeras će se pjevati pjesme sa Kosova. Osim djece sa Kosova i Metohije, nastupit će i pjevačka grupa Dar iz Banja Luke. Narodna skupština Republike Srpske danas će na posebnoj sjednici razmatrati situaciju u vezi sa isporukama kiseonika javnim zdravstvenim ustanovama u Srpskoj i zakonom o lijekovima i medicinskim sredstvima po hitnom postupku. Time će i konačno biti otklonjena preporuka i omogućena nabavka adekvatnog kiseonika za zdravstvene ustanove u Srpskoj. Izjavio je ovo resorni ministar Alen Šeranić koji će imati uvodno izlaganje na sjednici. Nakon problema sa Agencijom za lijekove Bosne i Hercegovine, Srpska je na pragu da formira svoju agenciju za lijekove i medicinska sredstva. Prenose za sjedanje od 12 časova možete pratiti na radioteleviziji Republike Srpske Plus ili na njihovom internet portalu. Ukoliko ste u ovih dana u potrazi za novim radnim mjestom, evo koja su radna mjesta otvorena u našoj regiji. Elita Prva DOO raspisuje oglas za zastupnika u osiguranju. Mjesto rada Sarajevo, Banja Luka, Tuzla, Livno i Vitez. Oglas ostaje otvoren do 24. oktobra. MAG predstavništvo u Bosni i Hercegovini raspisuje konkurs za dva radna mjesta, deminera i medicinara, lokacija Mostar. Oglas ostaje otvoren do 20. oktobra. Glijes McDonald's Sarajevo traži ugostiteljskog radnika, lokacije Sarajevo i Mostar. Oglas otvoren do 17. oktobra. Mikrokreditna fondacija Partner traži kreditnog službenika. Područje rada, grad Trebinje, opština Bileća i Berkovići. Oglas ostaje otvoren do 24. oktobra. Bingo Tuzla traži mesara u Trebinju. Trajanje oglasa 10 dana. Oglas ostaje otvoren do 2. oktobra. Klas DD traži vozača, odnosno prodavača, mjesto rada, regije Sarajevo i regija Mostar. Oglas otvoren 10 dana, ističe 3. oktobra. Kalea DOO traži projektanta, odnosno trgovca, u salonu namještaja. Sarajevo, Mostar, Vitez, Bihać, Jelah, Bijeljina i Banja Luka.
Oglas ističe 6. oktobra. G-Petrol d.o. Sarajevo traži poslovođu. Lokacije Bihać, Sarajevo, Ljubuški, Široki Brijeg, Čapljina, Mostar i Grude. Oglas ističe 16. oktobra. Autoprevoz teretni promet d.o.o. Mostar traži vozača teretnog motornog vozila. Trajanje oglasa 30 dana do 22. oktobra. Devet časova 23 minuta, bilo je to sve što smo vam pripremili za ovaj 20. oktobar. Sutra je sa vama kolegica Milica Doderović. Ja vam želim ugodan dan, a mi se vidimo ponovo u petak. Do gledanja. U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić d.o. Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Trebaš televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaćaj na 24 rate. Vaš Elta Kabel.